Sutra subota je 8. februara, održavamo redovnu godišnju skupštinu na kojoj će svake 4 godine se bira novo rukovodstvo, tako da ćemo mi sutra da izaberemo novo rukovodstvo. Nadam se da budu što mlađi i perspektivni pčelari. Mi u našem udruženju dosta imamo mladih pčelara, pa tako i bih hteo da uđu i u strukture rukovodjenja samim udruženjem, da to malo se više omasovi, pošto su mladi tu, pa ima i koji će i njihovi drugari i prijatelji da dovedu da budu pčelari i sve to, tako da gledamo da to napredimo pčelarstvo. Ja sam unazad za 12 godine predsjednik udruženja i hteo bi ovom prilikom da pozdravim sve one koji su mi pomogli u tom periodu, nisam to ja sam uradio. Mi smo dosta uradili, izvozili smo nekoliko puta met u 3-4 navata po 30, one što nije malo za samo naše udruženje i okolinu Pirota i pirotsku privredu uopšte. Što se tiče sutrašnjeg skupa i bit će predavač iz Niša, u stvari predsjednik regionalne asocijacije jugoistočne Srbije. On će da nas obavesti i oko fabriku meda, u stvari koju se radi u Kragujevcu, koja je pri kraju već, siguran sam od 15. februara počinju sa radom, da se uđe u prostoriji, zaposleni su već 5 radnika.